tekuće budžetske rezerve za realizaciju ugovora o sufinansiranju troškova drugog međunarodnog naučno-stručne konferencije regionalne razvoje i ekonomske saradnje, utvrđivanje predloga odluke o budžetu grada Pirota za 2019. godinu i kadrovskog plana gradske uprave, službe za internu reviziju i gradskog pravobranilaštva grada Pirota za 2019. godinu. Zapisnik ste dobili umeđu vremena, ali tako vam je imao nekih predloga za dnevni red. Nema, onda stavljam na glasanje dnevni red u celini, odnosno izmijali se. Hvala, konstatujem da smo dnevni red usvojili. Idemo na prvu tačku dnevnog reda, utvrđivanje predloga odluke u budžetu grada za 2019. godinu sa kadrovskim planom. Referenci načelne podeljenja za privredu i financije. Izvoli, Jelena. Budžet za 2019. godinu pripremljen je u skladu sa odredbama Zakona o budžetskom sistemu. Znači, budžet za 2018. za pripreme budžeta za 2019. nije bio izmena u zakonskoj strani, smo remite svakom korisniku i oni su do 1. septembra dostavili financijske zahtjeve za budžet za narednu godinu, znači o roku. Gradsko veće je usvojilo preliminarno, znači, nacrt budžeta i vratilo nama na doradu po datom uputstvu od strane Ministarstva financija, koji ove godine zakon je oko 15. i 11. biraju, daju sredinom ili do kraja novembra tekuće godine za narednu godinu, što znači kasno po 4-5 meseci u odnosu na ono što je propisano budžetskom kalendaru. To što ste mogli da vidite u materijalu, budžet je otprilike na nivou budžeta, izvornog budžeta za ovu godinu. Ima malo odstupanja iz prostog razloga što smo u ovoj godini imali dosta naših sredstava iz predfinansiranja po projektima, a za narednu godinu ima samo 15 miliona 330 hiljada dinara, odnosno na 72 miliona dinara koliko je bilo za ovu godinu predviđeno. Što se tiče budžeta projektovan je u visini od 1.690 miliona 666 hiljada dinara i u strukturi prihoda i dalje najveće učešće, oko 70% čine poreski prihodi, a u okviru njih najveća stavka je porez na zarade. Možda smo mi tu malo išli skromnije što se tiče poreza na zarade, jer znate da su zarade povećane od 5 do 12% po korisnicima budžetskim. S druge strane, povećana je minimalna cena i minimalna zarada. Međutim, ovih dana zajedno sa budžetom republičkim usvojeno i prvom rebalansa, sada ćemo mesečno studirati. Znači, transferi Republike, bez obzira na zakon o transferima i zakon o finansiranju lokalnih samouprava, svake godine, već nekoliko unazad, transferi se ne menjaju, znači ne poštuju se zakonska odredba i tu je učešće transfera 19,13% na prihodnu stranu budžeta. Imamo namjenski transfer kod predškolske ustanove Čika Jova Zmaj po osnovu predškolskog pripremnog programa i namjenski transfer kod socijalnih davanja. Porez na imovinu i osam planirana su sredstva za velike zajednice za usluge koje pruža javno i koje su mu poverene poslove javno. Komunalno preduzeće 81 milion od zdravstva za apotekarsku uslugu ustanovu 2 miliona dinara za nabavku službenog automobila. Kod doma zdravlja ima 5 miliona dinara, od čega 3,5 miliona za nabavku opreme i preostali iznos za finansiranje 2 lekara, tamo gde im je deficitarno, i 3 miliona dinara je za utvrđivanje uzroka smrti, odnosno popularno zvano
i ovaj budžet pravili u jednom širokom dijalogu, uvažavajući potrebe korisnika, realno stanje, započete objekte, projekte. Razgovarali smo na kolegijumu i sa pomoćnicima i sa korisnicima budžetskih sredstava i došli smo do nekog, čini mi se, usaglašenog budžeta koji uvažava sve njihove potrebe i ono što je najvažnije, sve zahteve budžetskih korisnika za nesmetano po svim korisnicima do najsitnijeg nivoa prosto predviđeno. Predviđeno je i povećanje zarada kao što je ministarstvo dozvolilo, a mi smo prilikom pravljenja budžeta imali na umu da ćemo imati i višak sredstava. Vidjet ćemo koliko je taj višak 31.12. i šta je sve od obaveza preostalo da se predvidi da budu preuzete obaveze za 2019. godinu, jer neke javne nabavke su ili još u toku ili su završene. Evo, pre juče je bilo otvaranje ponude za ulicu Rozmarina, dakle to će biti preneta obaveza. Pre nekoliko dana je bilo za ulicu 7. juli, nerealno da se radi u ovim vremenskim uslovima, to će biti preneta obaveza. Sređivanje fasadne u ulici Kneza Miloša i sad da ih ne ponavljam sve.